Rusija će povući deo trupa koji je bio pozicioniran u blizini granice sa Ukrajinom. Kako je saopšteno iz Ruskog ministarstva odbrane, trupe koje su bile u blizini granice vraćaju se u baze nakon što su završile vojne vežbe. Ipak, kako navodi Interfax, brojne vojne vežbe širom zemlje i dalje su u toku. Jedinice Južnog i Zapadnog vojnog okruga koji su izvršile svoje misije ukrcavaju se u vozove i kamione i kasnije kreću ka svojim garnizonima. Neke jedinice će se pridružiti vojnim konvojima i izvodit će samohodne marševe, rekao je potparol Ruskog ministarstva odbrane Igor Konašenkov. Posjetimo, čitav svijet strahuje od sukoba na istoku Europe, a zapadni zvaničnici već danima govore da je ruska invazija na Ukrajinu vrlo verovatna i da bi se moglo dogoditi uskoro. Zapad i Kijev posljednjih dana konstantno ponavljaju upozorenje o potencijalnoj ruskoj invaziji na Ukrajinu, dok je potparol Kremlja Dmitrij Peskov ovakve tvrdnje u više navrata okarakterisao kao prazne i neosnovane.